Važnost zmajevih linija prepoznavale su i najstarije civilizacije, a prema zmajevim brazdama i njihovim sjecištima organizirao se život. Najvažnije građevine, obično mjesta kulta, podizane su upravo na sjecištima, odnosno energetskim izvorima, a prostiranje zmajevih linija, ili kako ih još nazivamo brazdi, pratilo je i prostiranje čovjekovih intervencija u prostoru. Motovun je u tom Pogačnikovu sustavu najsnažnije izvorište pozitivne energije u Istri, jer u njemu se križaju 3 zmajeve brazde. Jedna brazda, koja od Motovuna vodi na zapad, prolazi točno kroz središte Tolosa na Malom Svetom Anđelu. Druga zmajeva brazda prostire se otprilike paralelno sa zapadnom obalom Istre i spaja veliki kameni megalit na morskoj obali podno Strunjana s još jednim kamenim Tolosom, koji se nalazi na rtu Kamenjak, a točno na polovici te udaljenosti je opet Tolos na Malom Svetom Anđelu. Pratimo li tu teoriju, činjenica da su ljudi prije 3 do 4 tisuće godina pridavali veliki značaj baš toj točki blizu Poreča, u najmanju ruku drži vodu. Kada je kamenje razmješteno prema nekom simboličkom obrascu koji predstavlja kozmološka načela evolucije i kozmičke razine energije, tada je utjecaj zračenja pojačan. To se događa zbog toga što je kozmička energija simbolički predstavljena određenim razmještajem kamenja u tu strukturu, zbog djelovanja 2 načela: slično privlači slično i gore je isto što i dolje. To je osnovna namjera koju izražava jedan graditelj koji koristi svetu geometriju.